Na aerodromu u Džakarti sa koga je jutros poleteo avion koji se nakon samo 4 minuta srušio u more, nalaze se porodice i prijatelji nestalih putnika. Oni u strahu očekuju vesti o svojim najmilijima, čija je sudbina i dalje nepoznanica. Na snimcima sa ovog mesta vidi se kako se ljudi grle i teše jedni druge u najstrašnijoj neizvesnosti. Na aerodromu se također nalazi i vojska koja obezbeđuje područje. Avion Boeing 737 poleteo jutros sa aerodroma u Džakarti. U njemu je prema prvim i nezvaničnim informacijama bilo 56 putnika, uključujući i 7 dece i 3 bebe, kao i 6 članova posade. Oni su se zaputili u Pontianak, ali samo 4 minuta nakon poletanja avion je izgubio komunikaciju sa komandnim centrom. Oko 13 časova i 30 minuta po našem vremenu, ministar saobraćaja Indonezije potvrdio je da se letelica srušila u more, nedaleko od arhipelaga 1000 ostrva. Službenik spasilačke agencije rekao je da su severno od Džakarte pronađene krhotine koje bi mogle pripadati avionu. Prije toga su lokalni ribari javili kako su u moru našli metalne delove aviona koji bi mogli pripadati letu SJ-182. Akcija spasavanja je u toku.